Dobro jutro, još jednom lijep pozdrav iz Banja Luke. Upravo tako, Nikoleta, kao što se ispomenula, Atletski klub invalida Vrbas iz Banja Luke ove godine organizuje trku pod nazivom Trčimo za Srpsku. Naše gosta Duška Tadića pitaćemo da li je sve spremno za ovu trku. Dobro jutro i dobrodošao u jutarnji program Mentalizam. Dobro jutro, prvo da pozdravim vaše gledalce, a onda i da čestitam svih građana Republike Srpske 9. januara. Da čujemo, dakle, da li je sve spremno za trku? Naravno, kao i uvijek, mi se potrudimo da onoliko koliko nam mogućnosti daju, spremimo trku onako kako i treba. Trka za Srpsku, ovo je tek treća godina i naš plan je da u narednih 10 godina zaista postavimo u trku da bude i najveća manifestacija u Republici Srpskoj, a za sada je sve spremno onako kako smo i očekivali. Prije nekoliko dana završene su sve prijave, dakle imate i tačan broj učesnika, da čujemo da li su oni samo iz Republike Srpske ili možda ćemo imati i one trkače koji će doći iz nekih država iz regiona. Imamo čak jednog ili dva trkača iz Rusije, imamo par trkača iz Srbije i ostatak trkača iz Republike Srpske. Ovo je tek i početak, treća trka kako smo i rekli. Toliko koliko smo mogućnosti dali, tako smo i obezbijedili startne pakete. Sada imamo prijavljeni 230 trkača, to su odrasli, za djecu ćemo da vidimo, djeca se prijavljuju na licu mjesta. Za sve trkače smo obezbijedili i medalju, učesničku medalju, znači, koju ćemo sada da poklonimo i vama. Hvala, da dakle prvi. Ova prva ide nama. Ta prva ide vama, a tako je da čekamo 12. januara, a trka za sada planirana je da se održi ovdje na Trgu Krajine, trčat će se kao i proteklih godina od Palasa do Narodnog pozorišta, trči se 5 km i nakon toga potrudit ćemo se da uz brojne prijatelje, sponzore, da priuštimo trkačima ovdje i druženje nakon trke. Prijave su bile besplatne, ili tako? Jeste, prijave su bile besplatne, tako će i da ostane u narednim godinama dok god ova trka bude postojala i dok je mi budemo organizovali. Ono što vam je donekli cilj jeste da trka bude dio zvaničnog programa obilježavanja Dana Republike Srpske, ali naravno zato vam treba podrška institucija, ali tako? Pa jeste, ja ću sada da se zahvalim i javno odjeljenju Porodice omladine i sporta grada Banja Luke, načelniku Draganu Banjcu, kao i Ministarstvu Porodice omladine i sporta koji su nas ove godine podržali. Međutim, ono što je nama isto krajnji cilj, to je da se, evo, da sada nismo imali, a nadamo se da će bar neko prepoznati ovo što radimo i u narednim godinama ovu trku uvrstiti, bar uvrstiti u kalendar proslave Dana Republike Srpske. I moramo samo spomenuti da je ovo prva trka ove 2020. godine koju organizuje Atletski klub invalida Vrbas. Pa jeste, mi smo završili prije nekih mjesec i pol dana trkom za nikotinske paketiće gdje smo prikupili, moramo da se pohvalimo, zahvaljujući brojnim sugrađanima i drugim ljudima širom drugih država koji su nas podržali. Skupili smo 1156 nikoljanskih paketića, podijelili, završili sa tom trkom i evo, u novu godinu ušli radno. Pripremamo trku koja se održava u nedelju i nastavljamo sa trkama u sklopu Banjalučke trkačke lige tokom čitave godine. Upravo tako, Duško, hvala puno na izdvojenom vremenu i svakako bit ćemo tu da ispratimo sve one vaše aktivnosti koje planirate za naredni period. Hvala vama za medijsku podršku i još jednom pozdrav vašim gledacima. Mi ćemo pozvati, ali tako mališane, da vam se pridruže u nedjelju, budući da su odrasli završili sa svojim prijavom. Naravno, evo, pozivamo mališane, dođu ovdje, nedjelju 11 časova trka počne. Hvala još jednom na izdvojenom vremenu. Čuli ste, dakle, u našem drugom uključenju najavili smo trku koja će se organizovati tačno 12. januara na Trgu Krajine. Od reporterske ekipe iz Banja Luke za ovo jutro toliko.